Udruga za kreativni razvoj SLAP predstavila je projekt Etno Brand ostvaren u suradnji s talijanskim partnerom Ecipar Ferrara i regionalnom razvojnom agencijom. Projekt se nastoji stvoriti jedinstvena robna marka koja bi turistima i posjetiteljima Slavonije i Baranje jamčila kvalitetu i autentičnost kupljenih suvenira i rukotvorina, a malim obrtnicima i udrugama pomoć pri izlasku na tržište. Vrijednost projekta je 156.000 eura, od čega se 70% pokriva iz predpristupnih fondova Europske komisije putem programa prekogranične suradnje FAIR 2006. Preostali iznos udruga SLAP pokriva iz sredstava drugih donatora, Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva i talijanske fondacije Unidea. U projekt se već uključilo 15 obrtnika i udruga, a prvi konkretni rezultati, odnosno sam brend, čiji je naziv barem za sada Panona, očekuje se na proljeće.